Panel diskusija na temu Crna Gora i evroatlantske integracije nakon samita NATO u Bukureštu održana danas na Podgoričkom pravnom fakultetu. Početak je javne debate koja u narednom periodu građanima Crne Gore treba da približi prednosti i nedostatke eventualnog učlanjenja u NATO. Iz Podgorice izveštava Nebojša Rečić. Podsjećajući da je još 1897. godine crnogorski knjaz Nikola poslao 80 vojnika u prvu poznatu modernu misiju očuvanja mira u Evropi, visoki predstavnik direktorata za odbranu i planiranje vojnih snaga NATO-a Rok Kosirnik rekao je da je to veoma slično onome što čine moderne vlade kada šalju svoje ljude u misije radi odbrane bezbjednosti u svijetu. On je rekao da je posvećenost NATO-a svojim operativnim ciljevima bio primarni segment diskusije u Bukureštu. A second major outcome of the summit meeting relates to NATO enlargement and partnerships. Drugi veliki rezultat samita u Bukureštu tiče se proširenja NATO-a i partnerstva. NATO je pozvao Hrvatsku i Albaniju, učvrstio svoje veze sa Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom, a Srbiji je ponudio ruku prijateljstva. And offered Serbia a friendly hand. Potencirajući, kako je rekao, vidan progres koji je Crna Gora napravila od prethodnog samita u Rigi, crnogorski ministar odbrane Boro Vučinić rekao je da je u Bukureštu potvrđena strateška važnost Balkana za NATO, ali istakao da pred Crnom Gorom stoje brojne obaveze, posebno u vezi sa izvedom i implementacijom akcionog plana IPAP i daljom reformom sistema odbrane. Naš cilj je da se što prije uključimo u akcioni plan za članstvo, MAP, a potom da njegovu realizaciju ostvarimo efikasno u što kraćem roku kako bismo došli do našeg strateškog cilja punopravnog članstva u NATO. Naglašavajući da se zalaže za referendum o članstvu u NATO, profesor međunarodnog prava Nebojša Vučinić rekao je da je interes bezbjednosti i opstanka najviši interes svake zemlje, kao i da građanima treba predočiti da to članstvo znači garanciju bezbjednosti. I to dvostruku garanciju bezbjednosti. S jedne strane obezbjeđenosti od država članica, jer je isključeno, čak i teoretski, da države članice Saveza među sobom vode sukob. Sa druge strane, napad na jednu smatra će se kao napad na sve i preduzeće se odgovarajuće vojne, političke i svake druge mjere. Direktor nevladine organizacije Alfa Centar Aleksandar Dedović rekao je da građani Crne Gore nemaju prave informacije o eventualnom članstvu u NATO-u i da ono što im se prezentuje kod njih izaziva zbunjenost. On je pomenuo mnogo više prednosti nego mana kada je u pitanju učlanjenja u NATO. Današnji skup organizovao je koordinacioni tim vlade Crne Gore za implementaciju komunikacione strategije za pridruživanje NATO-u u saradnji sa Nansek Dialog Centrom iz Podgorice i Alfa Centrom iz Nikšića. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.